إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله الله تعالى بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. عباد الله، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Allah subhanahu wa ta'ala zahvala, njega slavimo i njega veličamo, od njega dželle še'nuhu uputu tražimo. Koga on subhanahu wa ta'ala uputi na pravi put, taj je upućen, a koga on dželle še'nuhu pravedno u zabludi ostavi, nema onog koji će ga na pravi put uputiti. O Allahovi robovi, o vi koji vjerujete Allaha, se istinski bojte i nemojte umirati nikako drugačije do kao predani i pokorni muslimani. O ljudi, gospodara se svoga istinski bojte, koji vas je od jedne osobe stvorio, a od te osobe njegovu suprugu, da bi kasnije na mnoštvo muškaraca i žena čovjeka po zemlji rasprostranio. Bojte se Allaha subhanahu wa ta'ala, koga molite i kome se obraćate, i rodbinske veze održajte. Bojte se Allaha subhanahu wa ta'ala i znajte dobro da dželle še'nuhu je u potpunosti obaviješten o svojim stvorenjima i da sve dobro motri dželle. Ovi koji vjerujete Allaha, se istinski bojte i istinu govorite, dželle še'nuhu će vam vaša djela ispravnim učiniti i grijehe oprostiti. A onaj ko se bude Allahu subhanahu wa ta'ala istinski pokoravao i poslaniku njegovu, istinski je uspio. Yaqulu Allahu ta'ala fi kitabihi al-aziz: wa tilka al-ayyam nudawiluha bayna an-nas wa liya'lama Allahu alladhina amanu minkum wa yattakhidha minkum shuhada wallahu la yuhibbu adh-dhalimin. Wa yaqulu ta'ala: لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. ويقول تعالى: إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من 1000 شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر. Zahvala Allahu subhanahu wa ta'ala koji nas je počastio da budemo od onih koji iščekivaju Mausim as-Senavi, godišnji praznik za vjernike, dani koji su posebno određeni da budu radost vjernicima. وهو أيام شهر رمضان، a to su dani mjeseca Ramazana, mjeseca koga dželle še'nu dao ummetu Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam da bude mjesec pokajanja, magfireta, oprosta i oslobađanja mnogih od džehennema i od vatre i uvođenje u džennet inša Allah. Mjesec
u kome se musliman generalno preispita šta je to što je činio u toku godine, u što je proveo dane od prošlog Ramazana do ovog, da li njegov život istinski je u predanosti Allahu subhanahu wa ta'ala, jer čovjek, čak i onaj koji ne vjeruje uz Ramazan, posebno bude zapitan šta se to događa s mojom dušom, gdje se to ja nalazim, u kojoj sferi. Vidim ljude koji Kur'an uče, vidim one koji u Allahove kuće hrle, vidim one koji oživljavaju noći Ramazana u ibadetu širom svijeta. A gdje sam ja? U kojoj sam to ja skupini? Da li sam pripadnik tih ili sam njihov neprijatelj? Jer nevjernik bude ponižen u danima Ramazana. Jer Žele Še'nu je dao događaje vezane za mjesec Ramazan koji će ostati događajima do kijametskog dana i dao taj mjesec u kome su šejtani lanetullahi alejhim, Allahovo prokletstvo na njih, od ljudi i od džina poniženi, srezani, ne mogu djelovati kao što djeluju mimo Ramazana. Na ulici svagdje, već prije i mjesec, gotovo onaj koji čitavu godinu klanjao nije pita kad će Ramazan? Kad će Ramazan? Otkud mu to? Koga interesuje vjera? Kad čitavu godinu ne klanja. Nešto se događa u njemu žedan. Duša gladna, nije dobila ono što joj treba, a osjeti dobro svako uz Ramazan, da mu se otvaraju vrata milosti Allaha subhanahu wa ta'ala. Da čovjek može da se istinski pokaja kod toga. Za teubom, ako želi da osjeti slast vjerovanja u Ramazanu, je to lakše. I zato veliki događaji su se dogodili uz Ramazan. Bitka na Bedru, prije toga spuštanja objave Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem. Započinje u noći Kadr. Objava koja je najveća mu'džiza data običnom robu i običnom čovjeku, čiji govor i tekst i harf će biti čuvan od strane stvoritelja koji ga je izrekao i dostavio svome poslaniku i pozvao čitav svijet koji ne vjeruje neka uništi Kur'an ako je u mogućnosti. Pa nisu uspjeli, ni će uspjeti. Samo je stvar da se ummet Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem nemarno odnosi prema tom blagu koje ima pred sobom. Kur'an još uvijek u mnogim mjestima je zapakovan u mala pakovanja i prodavan na pijaci, gdje se najviše šejtana okuplja. Kao vid hamailije da štiti onoga ili ovog. Zar je to ummet Muhammeda alejhi salatu vesselam doživio da se ispred džamija prodaje Kur'an kao privjesak u koji neki vjeruju ako ga nose sa sobom da su najbolji vjernici ovdje. I zahvala Allahu subhanahu wa ta'ala što nas počastio da jedna od osoba juče javno obznani teubu i pokajanje i sve te hamalije uništi pred centrom u Sarajevu. Ja kaže nisam znala da je to tako. Ja sam govorila svakom da ga to podsjeti na Boga kad uzme to. Ne, naprotiv, nije to ispravno da vješamo Kur'an ovdje ili ondje. Kur'an nije došao da bude privjesak. Da bi osoba srcem osjetila da je istina s nama. Ja ovo nikada više molim Allah i molite Allaha za mene da mi oprosti. Nije slučajno nijedan događaj. Po Bosni, nakon džihada i borbe od strane pojedinaca da Kur'an bude taj koji vlada na zemlji i Allahova riječ, imamo one
koji se bore da Kur'an bude učen u džamijama. Među vama ima oni koji gledaju u Gračanici koliko vremena već ispred Allahove kuće, nemaju mogućnost da uđu u prvi sat. Na vratima džamije klanjaju koliko mjesec, dva. Zar taj narod ne misli oko džamije da se neće Allahova kazna doći oni sutra ili preko sutra? Da im dželle šanu neće dati bolesti u srcima njihovim koje se ne mogu lako osloboditi, a to najčešće bude bolest licemjerstva. Ko se bude borio protiv Allaha subhanahu i njegovih kuća i njegova govora, takav zaslužuje Allahovu kaznu na ovom svijetu, jer je to dželle šanu obećao. Lahum fid dunja hizyun wa lahum fil ahireti azabun azim. Oni će imati poniženje na ovom svijetu, a na onom svijetu im žestoka patnja čeka. Koga? One koji odvraćaju od Allahovih kuća. ومن أظلم ممن منع مساجد الله أن يذكر فيها اسمه وسعى في خرابها أولئك ما كان لهم أن يدخلوها إلا خائفين. Zar ima većeg nepravednika od onoga koji zabranjuje da se Allah slavi i veliča u njegovim kućama? Takvi mogu samo sa strahom u džamije ulaziti. Znači mogu sa strahom da budu ubijeni, jer zabranjuju da se Allah slavi, a nikako da uđu ponosito. Oni imaju pravo na takav odnos, znači sa strahom da nekad vidiš da se događa u džamiji. Da bi to doživjeli, mora biti skupina koja će Allahovu kuću graditi i nikog se neće bojati do Allaha, kako Allah kaže subhanahu. Innama ya'muru masajid Allah man amana billahi wal yawmil akhir wa aqama as-salah wa ata az-zakah wa lam yakhsha illa Allah. Istinski Allahove kuće čine živima, obdržavaju da se u njima Allah slavi i veliča. Oni koji vjeruju u Allaha, što znači onaj ko ne vjeruje u Allaha, ne može obdržavati Allahu. Umjeli robovati Allahom, ne može. I onaj svijet i namaz klanjaju i zekat daju i ne boje se nikog do Allaha. Onaj ko se samo istinski Allaha boji, takav ima pravo na Allahove kuće. Zato je dželle šanu zabranio mušricima da se Kjabi približavaju nakon što je din i čista vjera obznanuta. Nakon svega što su vjernici pretrpjeli u borbi za islam, dželle šanu kaže: innamal mušrikuna najas, fala yaqrabu al-masjid al-harama ba'da amrihim haza. Zaista su mušrici ti koji krivo vjeruju nečist, pa neka se nikako Allahovoj kući hramu ne približavaju nakon ove godine. Kada je sallallahu alejhi ve sellem ušao u Meku, kada je osvojio Kjabu od kipova, dolazi zabrana mušricima da ikako ulaze u Kjabu i mesdžid haram, da bivaju protjerani iz zone harema koji obuhvata gotovo čitav grad. Nije im mjesto da budu tu. Jer ko neće nakon 20 godina objave dokaza nepobitnih da baci kip i hamajli ostavi i vrati se Allahu jednom na seždu i na ruku, pa kaže: la ilaha illallah, ja sam rob Allahov i ničiji više. Takav ne zaslužuje da ulazi u džamiju mesdžid. Takvi nemaju mjesta, jer ti koji ne žele klanjati, koji ne žele ibadet činiti u Allahovim kućama, nije tu mjesto. Zato poziv svakom pojedincu od nas i svih muslimana da se pripreme za ulazak u Ramazan, da se pripreme za odnos prema Allahovim kućama u kojima treba da bude Allahov govor učen uvijek, a posebno uz Ramazan. Neka se preispita svaki pojedinac koliko je Kur'ana naučio od prošlog Ramazana do ovog, koliko je vremena proveo sa Kur'anom u toku godine.
godine, a koliko sa kućom, suprugom i djetetom? Kome je dao veću prednost? Da li mimo Allahova govora neko zavređuje da bude više gledan i poštovan? Gledaju red po redu mushaf, razmišljaju o govoru stvoritelja, i ti i ja uz Ramazan, ne bi li nam Đelle še'nu srca oživio, da postanemo od onih koji se naslađuju učeći Kur'an i čiji se iman povećava. Kur'an za koji Đelle še'nu kaže: "Lau anzalna hadal Kur'ana ala džebel", da smo ovaj Kur'an brdu spustili, لَرَأَيْتَهُ خَاشِعًا مُتَصَدِّعًا مِنْ خَشْيَةِ اللَّهِ, vidio bi ga u strahopoštovanju kako se ruši. Da slušamo govor stvoritelja Subhane, danju i noću učen, a da ne padnemo Đelle še'nuhu na seždu i pokajemo se za grijehe koje smo činili od prošle godine, da dočekamo Bajram, a naša srca nisu očištena od grijeha, na takvo prokletstvo Allaha. Jer je Muhammed a.s. molio na Bajram, neka je prokletstvo na onoga ko dočeka Ramazan, pa mu ne bude primljeno i oprošteno. Jer je takav dobio priliku da se očisti, da se pokaje, da osjeti slast svoga dina i da u pokornosti Allahu nastavi život posle Bajrama. Zato neka svaki musliman koji je odao oko džamije u toku godinu dana, gotovo nikad nije ušao, a koji će sutra kročiti prvim danom Ramazana u džamiju da klanja Allahu, neka se zapita da li iskreno pada na ruku i na sredu Allahu, ili je vidio sav svijet da to radi pa se za njima poveo. A kaže Đelle še'nu: "Vejlun lil musallin allazina hum an salatihim sahun." Teško se klanjačima koji se sa namazom nemarno odnose. Nemarno odnosu namazu, ostavljanje, odgađanje od njegova vremena, nehat i razmišljanje, gaflet u namazu da čovjek nije prisutan, sve su to tragovi krivog odnosa prema namazu. Vjernik u namazu se smiruje, nalazi svoje zadovoljstvo u predanosti Allahu subhanahu wa ta'ala, bude odvojen od svih stvorenja, svojim bićem vraćen stvoritelju stvorenja. I zato je as-salatul mi'rađul mu'min. Namaz uzdignuće vjernika, odlazak Allahu subhanahu. Kad kažemo Allahu akbar, gospodaru, slaveći ga i veličajući na kijamu, učeći govor njegov, padajući mu na ruku na seždu, kao da direktno razgovaramo sa Allahom subhanahu. Takav odnos treba da izgradi vjernik kad uđe u namaz. Da osjeti slast ibadeta, da njegovo srce osjeti ljepotu obraćanja stvoritelju subhanahu. A za razliku od licemjera koje Allah opisuje pa kaže: "Innal munafiqina fi ad-darki al-asfali min an-nar, wa idha qamu ila as-salati qamu kusala yura'una an-nas wa la yadhkuruna Allaha illa qalila." U najnižim nizinama pakla i džehennema bit će licemjeri golišnjaci, koji kad namaz obavljaju lijeno ga obavljaju i Allaha vrlo malo spominju, pokazuju se drugima. Zar trebamo biti oni koji će se pokazati, dokazati nekom, ili trebamo se dokazati sami da smo Allahove robovi i da radi njega sve činimo, jer Đelle še'nu takva djela prima od nas. U Ramazanu u kome je noć Qadr, noć koja je bolja od 1000 mjeseci i noći, prilika zaista vallahi i počast mnogima od vas koji ste u prilici ovdje da klanjate teravih namaz, da budete u prilici skrušeno obavljati namaz, da imate mogućnost biti daleko od onoga što mnogi u džamijama pretvaraju u fiskulturu od ibadeta, kojima namaz i teravih namaz postaje grijeh, a ne ibadet. Jer ko brzo klanja, ne zadržavajući se na ruku, na seždi, mahinalno to obavljajući, ima kaznu od Allaha što je tako klanja. Teško tako ima. Da nas Allah subhanahu wa ta'ala vrati u ibadet onako kako pripada kad je u pitanju namaz,
pa da inša Allah ovim danima koji su pred nama ostavimo prijatnu pripremu u svojim srcima kroz ibadet. Više druženja sa mesdžidom, sa Kur'anom, sa učenjem Kur'ana, oživljavajući noć i post. Dan koji da isprekidamo u postu prije dolaska novog mjeseca koji je fard, koji nam obavezuje sve na post, kako bi na takav način već imali iftar i pripremu za iftar prije Ramazana kao na filu, jer je to od prijatnog dočeka gosta koji nas obavezuje da ga sa ljubavlju iščekujemo. A zar ima bolje ibadeta od namaza i od posta, od hađa i džihada? Ti ibadeti su počast ummeta Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam i Đelle Ženu kaže za ove dane koje smo ovdje kratko stvoreni: tilka al-ayyamu nudawiluha bejna nas. To su dani koje smo dali ljudima. Koji dani? Dani koje živimo na ovom svijetu. Bejna nas وَلِيَعْلَمَ اللَّهُ الَّذِينَ آمَنُوا مِنكُمْ. I da Allah zna od vas one koji su vjernici. Jer u ovim danima se čovjek dokaže da li vjeruje ili ne vjeruje. Od rođenja do smrti, kad čovjek umro, pitamo ga šta je vjerovao. Je li Allaha priznao što? Jer kroz svoj život je se dokazao da nije bio vjernik, ne vjernikom. I onda ako je vjerovao, klanjamo u dženazu. Ako nije vjerovao, Allah se pokrao, ostavimo od Boga i ne klanjamo u dženazu. Zbog toga što je dane propustio, ne priznavajući Allaha kroz pokornost. A nije dovoljno reći srcem ja vjerujem, a ne moram raditi. Taj laže. Jer akidet iman čovjeka je potvrda vjerovanja srcem, jezikom i djelima. Bez toga nema vjerovanja. Laže svaki onaj koji kaže da je vjernik, a neće da to posvjedoči riječima i djelima. Jer to je licemjer najveći, koji laže samo o sebe i druge, zato da nas Allah subhanahu wa ta'ala počasti, da budemo od onih koji iskreno vjeruju Allah subhanahu wa ta'ala u svim danima, jer ovo su dani prilika da se čovjek dokaže Boga predane pokorom Allah subhanahu wa ta'ala, i Allah će uzeti za svjedoke na sudnjem danu one koji su bili predani i pokorni i svojim djelima dokazali da su bili čvrsti, vjernici i vjerovali u svo ono što se objavio Muhammedu alejhi salatu vesselam, a Kur'an je dokaz nama ili protiv nas. Ako ne budemo Kur'an proučavali, izučavali, po njemu živjeli, na sudnjem danu Kur'an će svjedočiti protiv nas. Imali ste, niste me htjeli učiti. Zato poziv ja i gleda Allah, o Allahovi robovi, o vjernici, vratite se istinski prema Kur'anu i Kerimu. Svoj odnos prema učenju Kur'ana, druženje sa Kur'anom i hakom oživite ovim danima i noćima Ramazana, jer to je ono što je posebna počast i obaveza svakog muslimana i muslimanke. Molim Allah subhanahu wa ta'ala da ummet Muhammeda alejhi salatu vesselam počasti iskrenom teubom, pokajanjem, vraćanjem ponosa, da potpomogne vjernike gdje god bili, da učvrsti nogu muđahida i onoga koji se bori na ovoj zemlji životom i metkom da istina dođe do svakog čovjeka. قولوا قولي هذا واستغفر الله لي ولكم فاستغفروه انه هو الغفور الرحيم. ارجو وجه الله سبحانه وتعالى. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه إلى يوم الدين. اللهم أنت ربنا لا إله إلا أنت خلقتنا ونحن عبيدك. اللهم إنا نسألك في هذه الساعة المباركة وفي هذا اليوم المبارك أن تغفر لنا وترحمنا. اللهم ارحمنا برحمتك من عندك يا أرحم الراحمين. اللهم ارحم أمة محمد صلى الله عليه وسلم وأخرجهم من الظلمات إلى النور. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ربنا آت نفوسنا تقواها أنت وليها ومولاها أنت خير من زكاها. اللهم ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا. اللهم ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا واخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا. أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. اللهم انصر كل من نصر الدين. اللهم انصر كل من نصر الدين. اللهم انصر الدعاة إلى سبيلك في كل مكان. اللهم انصر الدعاة إلى سبيلك في كل مكان يا أرحم الراحمين. اللهم ثبت أقوالهم وأقدامهم أينما كانوا يا أرحم الراحمين. اللهم احفظنا من فتن الليل والنهار. اللهم احفظنا واحفظ المسلمين من فتن الليل والنهار وأخرجنا من الظلمات إلى النور. اللهم ربنا حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين. اللهم انصر المجاهدين الذين يجاهدون في سبيلك لتكون كلمتك هي العليا وكلمة الذين كفروا السفلى. اللهم انصر المجاهدين في العراق. اللهم انصر المجاهدين في العراق وفي كل مكان يقاتلون في سبيلك لتكون كلمتك هي العليا وكلمة الذين كفروا السفلى. اللهم انصرهم وثبت أقدامهم يا أرحم